Prijala je prvenstvena pauza fudbalerima Sutjeske. Aktuelni šampion je na svom terenu trijumfovao protiv Petrovca 3-0 i što je još važnije ponovo počeo da pobjeđuje takozvane male utakmice, pa se derbi protiv Budućnosti u narednom vanrednom kolu dočekuje u pozitivnoj atmosferi. Petrovac, koji od starta šampionata kuburi sa formom, očekivano se odlučio za igru iz kontranapada, dok je Raković komandovao ofanzivu. Tim koji je izveo bio je očekivan, s tim što je Giljana, koji ima problema sa virusom, zamijenio Ličina i pokazao da se na njega u svakom trenutku može najozbiljnije računati. Prvu šansu nije iskoristio Ćetković u četvrtom minutu, kada je nakon asistencije Kojaševića zaobišao gostujućeg golmana Mugošu, ali nije bio precizan. U 25. minutu nakon kornera Ćetkovića pokušao je Nedić, ali odbrana Petrovca, u kojoj su prednjačili Ražnatović i Vujović, odlično intervenisala, nakon čega je uslijedio sjajan udarac Boža Markovića, koji je u odsustvu Giljana nosio kapitensku traku. Mogao je Marušić nakon centar šuta Bulatovića da se upiše u strijelce u 28. minutu, ali je pogodio samo spoljni dio mreže. 4 minuta kasnije poigravao se golman Petrovca Mugoša, a poklon loptu nije uspio da iskoristi Marković. Prvu šansu Petrovac je imao u 39. minutu, kada je Vukčević sjajno pronašao Japanca Tačibanu, ali je Ličina fantastično intervenisao. Sutjeska je odgovorila minut kasnije preko Markovića, koji je odlično zahvatio loptu koju mu je poslao Janković, a reprezentativac je do svoje prepoznatljive igre došao tek u nastavku. Marušić je u 55. minutu pokazao koliko je brz sa loptom u nogama, ali završnica nije bila najbolja. Sutjeska do vođstva stiže preko specijaliste za prekide Damira Kojaševića u 69. minutu, koji je odličnim udarcem poslao loptu u sami ugao gola nemoćnog Mugoše. Gol koji je skinuo pritisak i najavio furioznu igru Sutjeske. 4 minuta kasnije mogao je da uveća golgeterski saldo, ali nije bio precizan. Petrovac je mogao da utakmicu odvede sasvim drugim tokom, da Ličina nije u 75. minutu zaustavio šuteve Vukčevića i Mjerdovića, a Šofranac nakon udarca Đorđevića intervenisao sa gol linije. Mogao je Marković da riješi pitanje pobjednika kada se 2 minuta kasnije našao oči u oči sa Mugošom, ali ono što njemu nije uspjelo jeste Nikoliću, koji ga je zamijenio. Samo nekoliko minuta na terenu bilo je potrebno Sutjeskinom djetetu da nakon asistencije Jankovića postigne prvi gol u dresu matičnog kluba za 2-0. Novi gol Nikolić je postigao u finišu meča kada je nakon poklona Ćetkovića loptu samo pospremio u gol za ubjedljivih 3-0. Junak utakmice bio je izuzetno zadovoljan svojim i timskim učinkom, a u svom stilu najavio je cilj u predstojećem derbi susretu protiv Budućnosti. Jedna teška utakmica, borbena, sa dosta duela. Imao je Petrov svojih šansi, ali eto, imali smo možda u nekim trenucima sreće, poveli smo iz tog slobodnog udarca. Kasnije kad se otvorili, kad nisu imali šta da izgube, kad imamo više prostora, pokazali smo kvalitet. I eto, došla su ta nova 3 bode i jedna lijepa pobjeda pred našim navijačima posle reprezentativne pauze. Malo je vremena za odmor, već u srijedu Rakojevićeve Pulene očekuje gostovanje ekipi Budućnosti, dok će prvi od 4 kruga šampionata biti zaokružen protiv Grblja naredne sedmice na domaćem terenu.